prostoru Gradske knjižnice i čitaonice u Malom Lošinju 31. listopada 2014. predstavljen je prijevod knjige Alberta Fortisa Ogledi zapažanja o otocima Cresu i Lošinju, a koju je preveo Dubravko Balenović. Uvodno izlaganje o životu i radu Alberta Fortisa dala je Armida Vlašić, ravnateljica Gradske knjižnice i čitaonice. Zatim je govorio Julijano Sokolić, predsjednik katedre Čakavskog sabora Cres Lošinj, koji se osvrnuo na projekte na kojima se kontinuirano radi, ali zbog financijskih poteškoća trenutno su na čekanju za objavu. O samoj knjizi, koja datira iz 1771. godine, govorio je njen prevoditelj Dubravko Balenović, naglasivši da je na knjizi radio 10 godina zbog teksta pisanog na starom talijanskom jeziku koji danas nije u upotrebi. Za prijevod je bilo potrebno puno vremena kako bi odgonetnuo neka značenja samih rečenica u tekstu. Iznio je i niz zanimljivosti o Fortisovim zapažanjima o našem otoku. Predstavljene knjige bilo je isprepleteno klapskim pjesmama u izvođenju ženske klape Augusta i muške klape Čikat.